Svake godine krajem maja ili početkom juna predškolska ustanova Bajka organizuje sportsko-rekreativne aktivnosti pod nazivom Klincezijada. Ovogodišnja Klincezijada nosi naziv 2012. To su aktivnosti za decu pripremnih grupa, znači na nivou grada. Ovde smo danas okupili 188 budućih školaraca. Jedino nam je Minićevo sa desetak deteta, danas znači nije prisutno, a svi ostali su danas učesnici ove manifestacije. Ono što je bitno da sportski duh se neguje od malih nogu i što je bitno da na ovom prostoru se danas okupe svi oni koji će kasnije ići u osnovnu školu, biti drugovi u klupi, na taj način steknu nove drugare, nove, znači, svoje drugove za buduće i školovanje i druženje, i nama je cilj da im u tome pomognemo, kao što smo im pomagali u prethodnom periodu dok su bili kod nas, naravno od jasala pa sve do momenta dok nisu, evo, završili i odlaze u osnovnu školu. Deca predškolskog uzrasta iz skoro svih vrtića na teritoriji opštine Knjaževac učestvovala su u ovogodišnjoj Klincezijadi. Pored zabave, deca na ovakvim manifestacijama stiču nova prijateljstva i uče šta znači drugarstvo.